čini mi se da možda previše dugo traje ovo i to neko obećanje, svakako smo želili da krenemo, ali uvijek je prvi tim bio nekako ovako u prvom planu, u fokusu, jurili smo rezultate, povratak u ligu i naravno da je to bio u nekom trenutku prioritet. Ali mislim da sada imamo jednu stabilnu ekipu kada govorimo o prvom timu, pa evo sad su se stvorili neka situacija da možemo da malo više radimo i sa mlađim selekcijama. Ono što možda nismo rekli ili što pored ove prezentacije koju ste gledali, želimo što ideja praktično od prošle godine da možda negdje u aprilu mjesecu, ako naravno to uspijemo, da napravimo jedan međunarodni turnir za mlađe kategorije. Još uvijek ne znamo koje će generacije biti obuhvaćene, ali smatramo da bi to bilo dobro za popularizaciju fudbalskog sporta, da uključimo što više dece i s te masovnosti očekujemo naravno i kvalitet. Kao što ste vidjeli iz ove prezentacije, želja je da od 12. godine pa do 18. 19. svi imaju istovetne treninge, da postoji neki sistem, da bukvalno kada dođu u te takmičarske kategorije već znamo kakav je sistem igre fudbalskog kluba Radnički, a naravno kada dođu u prvi tim da opet budu potpuno obučeni fudbalski. Poseban program postoji za ove mlađe od 12 godina, kao što smo ovdje vidjeli, i upravo znači, želimo da uvedemo jedan sistem u rad ovih naših selekcija, što moram da priznam do sad nije postojalo. Ne možemo da kažemo da je dosta da se nije radilo, da su ovi treneri bili ovdje, da su svi radili, ali nije postojao sistem. Evo sada se nadam da sa ovom pričom krećemo u neki novi kvalitet u radu sa mlađim kategorijama.